Promocija socijalnih prava i usluga u kantonu Sarajevo putem infotelefonske linije, posjete porodicama i predstavljanje u zajednici novi je projekat nadležnog kantonalnog ministarstva i porodičnog savjetovališta. Naglasak je na starim i bolesnim, a od srijede građani će na ovaj način moći prijaviti i familije i pojedince koji žive u teškim uslovima, a nisu upoznati o socijalnim pravima. U Sarajevskom kantonu 53.000 osoba koristi jedno od 28 prava iz domena socijalne zaštite. No, prema proceni resornog ministarstva, mnogi zbog zdravstvenog stanja, duboke starosti, ali i komplikovanosti sistema koji nema ni jedinstvenu bazu podataka, ne znaju za svoja prava. Na ovaj način, dakle, ovaj mobilni tim iz javne ustanove porodično savjetovalište će u ime takvih lica podnijeti zahtjev za ostvarivanje tog prava javnoj ustanovi kantonalni centar za socijalni rad. I kantonalni centar za socijalni rad će morati donijeti zvaničan akt kojim će utvrditi postojanje ili nepostojanje uvjeta za ispunjavanje za neko od prava iz oblasti socijalne zaštite. Mobilni tim činit će 5 pripravnika različitih struka. Radit će na način da građani putem telefona 236-230 od 8 do 16 sati dobiju informaciju o uslugama socijalne zaštite i institucijama koje ih pružaju. Također, moguće je prijaviti osobe ili porodicu koja je u stanju socijalne potrebe. Nakon poziva, tim izlazi na teren. Moram reći, evo, imati pravo ne znači ostvariti to pravo. Znači, moramo steći određene uslove da bi ostvarili ta prava, a jedan od uslova jeste znati koja su to prava, a drugo je znači imati uvida kako, na koji način ćemo ostvariti ta prava. Mi kao porodično savjetovalište nudimo oba ta pravca. Projekat bi trebalo da doprinese i reformi sistema socijalne zaštite i stvaranje informacionog sistema. Sada, ističe ministar, zbog neuvezanosti i nedostatka podataka, prisutne su razne zloupotrebe socijalnih davanja. Ja vam mogu sad da kažem da smo mi u oblasti socijalne zaštite utvrdili da određene osobe koje su civilne žrtve rata, koje su umrle prije 10 godina, njihove porodice su i dalje 10 godina primale naknadu i da su novčana sredstva koja mi potražimo prema tim porodicama sada 100.000 maraka. Prema jednoj osobi. Dakle, nema nikakve sumnje da postoji zloupotreba. Kantonalna javna ustanova porodično savjetovalište za 2 dana počeće realizaciju programa. Osim telefonom, informacije se mogu dobiti i e-mailom ili u savjetovalištu.